Zora Nedović je ovdje u Topoli koordinator za saradnju sa regionalnom agencijom, pa da kažemo nešto više o toj saradnji. Ja sam koordinator lokalnog ekonomskog razvoja u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj u Topoli još od 2006. godine. Što se saradnje sa regionalnom agencijom Kragujevac tiče, ta saradnja je krenula još pre nego što je osnovana Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj, a sama kancelarija je otvorena u okviru projekta regionalne agencije i po otvaranju kancelarije 2006. godine, znači evo već 12 godina, imamo uspešnu saradnju, rekla bih veoma uspešnu saradnju, zahvaljujući i samoj agenciji, a i samoj opštini Topola koja je umela da iznađe način da sa njima sarađuje na razvojnim projektima i na stvaranju uslova za realizaciju tih razvojnih projekata. Strategiju održivog razvoja smo radili zajedno sa regionalnom agencijom koja je takođe bila nosilac projekta koji je finansirala Evropska unija, u okviru koje su izrađene strategije održivog razvoja za sve opštine koje su učestvovale u projektu. Zatim smo imali te obuke, odnosno forume Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj, takođe organizovala regionalna agencija i dosta razvojnih projekata smo koje zajedno radili, koje su nam pomagali da dobijemo sredstva za realizaciju tih projekata. Jedan od projekata na kome smo sarađivali je i ovaj strategija sporog zdravog razvoja zelenog turizma koji se finansira u okviru Dunavskog poziva. Regionalna agencija ga sprovodi. Primer saradnje je i, da kažemo, poklon donacija regionalne agencije. Evo što o tome kaže direktorka turističke organizacije Ljiljana Todorović. Pa već godinama unazad, onako kako i gospođa Zora Nedović rekla, saradnja opštine Topola, turističke organizacije i svih korisnika, indirektnih korisnika budžeta opštine Topola sa regionalnom agencijom je zaista odlična. Ta saradnja se nekako najjače iskazuje upravo kroz oblast turizma, jer su tu u stvari potencijali najjači kada je opština Topola u pitanju. Današnja donacija koja ide preko Regionalne agencije za razvoj Šumadije i Pomoravlja ide od švajcarskog donatora i mislim da su oni upravo to tako uradili da donaciju podele između Topole i Aranđelovca, znači taj deo koji je bio planiran za ovaj naš region, podeljen je između Topole i Aranđelovca, zato što su to dve opštine koje su i dve turističke destinacije koje su strategijom razvoja turizma proglašene za jedinstvenu turističku destinaciju. To znači da su i drugi donatori prepoznali upravo taj značaj i to jedinstvo turističkog potencijala ove dve opštine. I da kažemo, donacija koja stiže, zašto će biti upotrebljena? Ona se daje u opremi, to je jedan multifunkcionalni aparat koji je aparat, skener, štampač, fotokopir, projektor za konferencijsku salu i laptop koji će da prati to.